Grčka ne menja svoj stav i neće priznati Kosovo, kaže grčki ambasador Jorgos Djakofotakis i ističe da pritisak na Grčku da to učini ne postoji. Tokom nedavne posete Beogradu, ministar spoljnih poslova Nikos Dendias ponovio je da pozicija Grčke ostaje nepromenjena i da ne namerava da prizna nezavisnost Kosova, rekao je ambasador za Tanjug. On je povodom pojačanih diplomatskih aktivnosti Prištine u razgovorima sa grčkim zvaničnicima usmerenim na priznavanje Kosova rekao da Atina održava dobre odnose sa vlastima u Prištini, naročito u oblasti ekonomije i trgovine, kao i da sarađuju u okviru regionalnih organizacija u jugoistočnoj Evropi. Na pitanje da li je upoznat sa ranijom izjavom ministarke spoljnih poslova privremenih prištinskih institucija, Donike Gervale, da postoji mogućnost da 5 članica Evropske unije koje to nisu učinile, kolektivno priznaju nezavisnost Kosova, a da će Atina biti prva, i da li je Atina pod pritiskom da to uradi, ambasador ističe da ne zna za takvu mogućnost. Ona zapravo i ne postoji. Grčka nije ni pod čim pritiskom, kaže on. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.